Ovo je stvarno nevjerovatno, kad nismo mi i naše rođaci kažu da je bilo teško zamisliti i činilo se da nevjerovatno tada, pa i sada za nas nevjerovatno, gledajući unazad, da razumemo kako se desilo naporom celog Sovjetskog savjeza, naroda, naučnika, rukovodioca Sovjetskog savjeza, pa došli do ovog nevjerovatnog dostignuća. Ovo je prvo. Drugo, bez obzira na sljedeća dostignuća i razvoj kako se kaže, tehnologije u oblasti kosmosa, pa nečega sličnog nije bilo. Ovo je stvarno jedinstven događaj koji mi smatramo, ovo objektivna ocena koji je najveći. I treća stvar, veoma je važna, da bez obzira na da Sovjetski savjez, zahvaljujući i ovome što se desilo 60 godina pre, postao je prvak ovoj trci u kosmosu, nikad nije bio prvi, a imao više takvih mogućnosti da iskoristi svoje prednosti u vasivanje, u neke vojne ciljeve. A suprotno tome Sovjetski savjez, pa dalje i Rusija, bili su uvijek prvi koji su nudili više predloga, pre svega u Organizaciji Ujedinjenih nacija, o mirnoj, odnosno mirnoj saradnji u oblasti vasivanja, kosmosa i nedopuštanja da trka naoružanja tada pređe u oblast kosmosa. Nažalost, bilo takvih pokušaja i sada postoje, ali nije zbog Rusije.